Vrh Bosna, Saraj, Sarajevo, grad sunca, svjetlosti i od pamtivijeka ljepote svake vrste, grad na raskršću puteva, civilizacija i kultura. Sarajevo. Marta, pa onda aprila 1992. godine, jedan od najtežih i najstravičnijih udara na ovaj grad, otkako zna za se i otkako se prvi put ljudski glas u njemu čuo, a um nešto zamislio i stvorio. Varvari ga pohodili i uništavali, palili i žarili, kuge morile i na koljena bacale, krvnici davali i na tabi i topovima telalili, ali ovoliko krvi i proklestva, mržnje i najnižih nagona kao u ovom vaktu nikad u Saraju nije bilo. Pa i pored svega, i pored početnog šoka, Sarajevo je stalo u odbranu svoje slobode. Vojnici na granicu, u rovove, a oni drugi, svak po svom zanatu, branio je Sarajevo, Bosnu i slobodu. Tako su i estradni umjetnici pjesmom, uprkos zlu, ljubavlju, uprkos mržnji, odgovarali na agresiju Bosne i Hercegovine. Iako stidljivo, počeli su prve patriotske pjesme u slavu Sarajeva, u slavu Bosne i Hercegovine. Ljudi su iz početnih šokova počeli da se vraćaju životu. Hrabri umjetnici sarajevske estrade počeli su da dolaze u bolnice, da ih posjećuju, da hrabre, teško ranjene borce, heroje u bijelom, ljekare, one o čijeg su rada zavisili životi mnogih naših sugrađana. Upravo je to jedna od posjeta ranjenim borcima u jednoj od sarajevskih bolnica. Oh,
Sarajevska estrada došla je među borce. Među borce prve motorizovane brigade, druge viteške, a kasnije i drugih jedinica u gradu Sarajevu, da podigne moral. Ljudi, muzičari i pjevači Sarajevske ratne estrade počeli su da vode svojevrstan rat protiv agresora. Tako je otpočeo rad Sarajevske ratne estrade. Tako je otpočela bitka za kulturu, za pjesmu koja je održala, to možemo sigurno reći, i ovaj narod i ove ljude. Bitka bude putokaz. Došlo vrijeme, došli dani, zemlja Bosna da se brani, zemlja Bosna da se brani. Tako je počela saradnja Saresta sa Armijom Republike Bosne i Hercegovine. Na ovim snimcima vidite druženje Saresta sa borcima druge
viteške motorizovane brigade povodom njihovog jubileja. Ti susreti, ta druženja nisu samo veselila ljude. Ona su podizala borbeni moral boraca do onog nivoa koji je omogućavao izvršavanje svih borbenih zadataka. Taj udio i taj doprinos mladih sarajevskih umjetnika, ratnih estradnih radnika, nikada niko neće moći ocijeniti niti procijeniti. To znaju samo naši borci. To znaju oni ljudi koji su svojim grudima stajali ispred čelika, borili se da sačuvaju i spase svoj narod, svoje porodice, svoju Bosnu. Tako se na svojevrstan i nemjerljiv način sarajevska estrada borila protiv agresije, borila protiv agresora, borila protiv svojevrsnog varvarizma koji je sa svih strana nadirao u Bosnu. A ovi ljudi koji su pjesmom i muzikom htjeli da vrate život, vraćali su ga na najljepši i najhumaniji mogući način. Pogledajmo. Časnici i drugi gosti, koristim ovu priliku da vas pozdravim, ujedno zahvalim. Hrabri ljudi radili su svoj posao i pod najtežim uslovima i okolnostima. Pod kišom granata stizali su u sve dijelove Sarajeva. Evo ih i na nekad okupiranoj Dobrinji. Da razvesele, da pomognu ljudima, da zaborave tužnu svakodnevnicu, da im podignu moral. Ovi ljudi su na svojevrstan način bili heroji Sarajeva, bili heroji njegovog stanovništva, ucvijeljenih i omalovažavanih ljudi koji su živjeli u nemogućim uslovima. Takve su Sarajlije, takvi su Bošnjaci, takva je cijela Bosna i Hercegovina, takva je bila i ostala njihova sarajevska estrada. U jednom od svojih pohoda Sarest je stigao i da obiđe mnoga mjesta, bolnice, fabričke hale. Evo, upravo u jednoj od tih fabričkih hala među radnicima, da se ni oni ne osjete zaboravljenim uz agregat, hladnoću i nemoguće uslove, oni su radili svoj posao. Sarajevska ratna estrada danas broji oko 250 svojih članova. Od toga dva člana su nažalost poginula. Jedan je umro, a 10 pripadnika ove estrade je ranjeno. Preko 70% njih nalazi se na prvim borbenim linijama u rovu s borcima Armije Republike Bosne i Hercegovine. Oni su dakle radili dvostruki posao s mikrofonom i s puškom u ruci. Takvi su oni. Upravo gledate snimke sa obilježavanja rada hrabrih vatrogasaca u nemogućim ratnim uslovima. Oni su stizali tamo gdje su stizali samo najhrabriji. Oni su jednostavno stizali svuda.
herojsko srce kuca u grudima. Život su dali, hrabro su pali, dok dušman puca i gori nebo, gasili su naše. Ratne estrade promovisana je prva klasa vojne policije Armije Bosne i Hercegovine. Nakon su nagrada za prethodne mjesece naporne obuke. Inače, Sarajevska ratna estrada i dalje nastavlja sa pjesmom kako bi našim borcima olakšala ove ratne dane. Naše krvi, drugovi mnogi živote su dali, ostaše čuvati vječnu stražu, na vidi su pijatovi. U ime onih koji su na svoj način danas zajedno s vama u obilježavanju vaša dva velika jubileja, 130 godina organizacije Međunarodnog crvenog krsta, križa polumjeseca i 80 godina ove organizacije u Bosni i Hercegovini, najljepšoj zemlji na svijetu.
Sarajevska ratna estrada i njen rukovodilac Mirsad Jarović. Uz njegovu pomoć, zatim pomoć foruma Teritiš dizajna, ovakve priredbe su organizovane i na prvim borbenim linijama u sarajevskim bolnicama, mjesnim zajednicama. Zime, ratne zime 93. godine na koncertu pod nazivom Ne daj se Bosno zapjevaće mnogi pjevači koji su proteklih mjeseci hrabrili i borce i sve nas i pomagali nam da istrajemo u ovim teškim danima. Sa posebnim zadovoljstvom na početku programa najavljujemo pjesmu Omera Pobrića koja je nastala još u predratnim danima, ali postala je pravi preteča i uzor za kasniju cijelu bisernu nisku prekrasnih patriotskih pjesama koje prate ovu našu borbu. Za mikrofonom su Zekerija Džezdić i Hasiba Agić, iza njih grupa pjevača, uz njih svi mi i Ne daj se Bosno. Rane se bole, majko domovino, sinovi ne vole, ne daj se Bosno. Pjesme i muzike. Sarajevo je učestvovao u raspodjeli i distribuciji hrane i cigareta stanovništvu Sarajeva. Taj posao ovi ljudi su zajedno s pjesmom znali i tekako da rade. Ali nisu zaboravili ni svoje drugove. Evo ih prilikom dodjele skromnih paketa porodicama estradnih radnika Sarajeva. Stigli su da ih posjete, da ih kažu koju riječ, da ih utješe onda kada im je bilo najteže. Da im pomognu u najtežem trenutku, da ih ohrabre, pruže riječi podrške, da istraju u ovim teškim i krvavim vremenima. Razgovor s ovim ljudima uvijek je dobro došao. Ovo je jedna od legendi narodne muzike, Zaim Imamović. Doajen starogradske pjesme i sevdalinke ove ratne dane provodi povučeno u svom svijetu sjećanje na prošle dane. Kao svi drugi koji su ostali u Sarajevu, Zaima Imamovića muče ista briga kako preživjeti ovaj pakao. Po koja više godina i bora nastala u ratu, Doajen se ne da. Sve ovo bio je povod za posjetu članova sarajevske estradne scene Sarest, koji nikada ne zaboravljaju legende narodne muzike. To je bila ovako televizijska, iz moje nekadašnje kuće, nikad nije bila. Ali meni je ja... Ni interpretatora narodne muzike Seju Pitića, koji već izvjesno vrijeme leži u bolnici. Ova posjeta za njega puno znači, jer, kako kaže, lijepo se sjetiti onih zaboravljenih. Sarajevska ratna estrada, asocijacija svih umjetnika grada Sarajeva, ne pomaže svojim članovima samo na ovaj način. Dok su stariji članovi odlazili, a mlađi pjevači dolazili, Sarest je organizovao preko 200 muzičkih programa. Njihova briga je prvenstveno čovjek. Uz pjesmu i druženje podižu moral borcima, tako što idu na prve linije, pjevaju za ranjene, iznemogle, a sve to neovisno o uslovima u kojima se nalaze. Treba spomenuti da Sarest ima podršku i saradnju estradnih asocijacija svijeta. Oh,
Dokumentarnu reportažu o Sarajevu počeli smo slikama iz okupiranog Sarajeva, a završavamo je pjesmom Kad ja pođoh na Bembašu. Tako je radio Sarajev. Uz rat, uz neprestano granatiranje Sarajeva, uz krvave borbe s neprijateljem, išla je i pjesma, zabava i svirka. Upravo ovi detalji pokazuju kako su narod i armija, Sarajev i ljubitelji muzike neraskidivo vezani međusobno, a naročito s borcima Armije Republike Bosne i Hercegovine. Najteži dani provedeni su tako, u borbi i pjesmi, i kao što su se smjenjivali dan i noć, tako su smjenjivale i borbe i pjesma hrabrih učesnika Sarajeva, hrabrih boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine. Tako je u najtežim i najkrvarijim danima Sarajev doživljavao i svoje najizvjezdanije trenutke. U radničkim halama, u rovovima, među borcima i sa borcima, dijeleći sudbinu zajedno s njima, njihove ratne uspjehe, njihovu hrabrost, požrtvovanje i odlučnost. Sarajevi radnici, pjevači i muzičari tako su položili najveći i najdragocjeniji ispit u odbrani Republike Bosne i Hercegovine. Ispit borbe za slobodu. Za vrijeme rata takvi su oni i sada, a vjerujemo takvi će biti i u buduće. Do konačne slobode. I said.